Danas je 16. maj. Ja sam Slobodan Stanković, a ovo su vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Izabrani predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Pekingu sa predsednikom Kine Xi Jinpingom, sa kojim je razgovarao o izuzetnom značaju i dometima foruma Pojas i put za međunarodnu saradnju, te o nastavku saradnje dve zemlje u nizu oblasti od zajedničkog te interesa. Predsednik Kine Xi Jinping uveren je da će Srbija pod rukovodstvom izabranog predsednika Aleksandra Vučića ekonomski i politički još brže napredovati, a u razgovoru s Vučićem potvrdio je spremnost za dalje učvršćenje odnosa i strateškog partnerstva dve zemlje. Srpsko-kineski samit usledio je danas posle više susreta Sija i Vučića i razmene mišljenja tokom aktivnog učešća na forumu, posebno na okruglom stolu lidera u ponedeljak u Pekingu. A ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Srbije Zorana Mihajlović potpisala je danas u Pekingu sporazum o zajmu sa kineskom Exim bankom, kojim će se finansirati rekonstrukcija i modernizacija prve deonice brze pruge od Beograda do Budimpešte. Preferencijalni zajam odnosi se na modernizaciju i deonice dvokolosečne pruge od Beograda do Stare Pazove i vredan je 297,6 miliona dolara. Odobren je na 20 godina sa grace periodom od 5 godina. Ovo će biti prva pruga u Srbiji kojom će vozovi moći da idu brzinom do 200 km na sat. Građevinski radovi na rekonstrukciji i modernizaciji ove pruge počeće ove godine. Ministarka Mihajlović je rekla da je brza pruga od Beograda do Budimpešte za Srbiju najznačajniji projekat iz kineskog projekta Jedan pojas, jedan put, jer se nalazi na glavnoj ruti od grčke luke Pirej do centralne Evrope. U nastavku i lokalne teme. Nakon gašenja Direkcije za izgradnju, poslove priključenja na kanalizacionu mrežu u opštini Stara Pazova preuzelo je javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Stara Pazova. Za buduće korisnike suštinskih izmena nema, jedino što od sada ugovore o priključenju sklapaju u Direkciji Vodovoda. Cena priključka iznosi 490 evra. Korisnicima je data i mogućnost plaćanja priključka na rate, s tim da je u tom slučaju cena viša. Cena priključka po stanu ili lokalu u stambenim zgradama iznosi 150 evra, a kada je reč o priključcima za privredu, zavisi od površine i lokacije objekta. Korisnici najčešće biraju plaćanje na rate, a priključenje na mrežu vrši se odmah nakon uplate prve rate. Računi za kanalizaciju obračunavaju se po mesečnom utrošku vode. Za fizička lica cena iznosi 31,66 dinara, a za pravna 44,30 dinara po kubiku. Do 10. juna važe stare vozačke dozvole. Neophodno ih je zameniti za nove. Podnošenje zahteva moguće je u policijskim stanicama u zavisnosti od mesta prebivališta i online putem elektronske uprave. Nova vozačka dozvola košta oko 1600 dinara, a na izdavanje nove čeka se do 10 dana. Za podnošenje zahteva za zamenu starih vozačkih dozvola potrebno je uz staru dozvolu i biometrijska dokumenta uplatiti i određene takse, a pojedini sugrađani i oni stariji od 65 godina neophodno je da dostave i lekarsko uverenje. Kako je za RTS izjavio Damir Okanović iz Komiteta za bezbednost saobraćaja, kazna će zavisniti od toga koliko se kasni sa zamenom dokumenta. Predviđene kazne su od 6 do 20.000 dinara i dva kaznena poena, ako je vozačka dozvola istekla pre manje do 6 meseci, a od 15.000 do 30.000 dinara plus 5 kaznenih poena i 3 meseca zabrane upravljanja, ako je dozvola istekla pre više od 6 meseci. U toku je javni konkurs opštine Stara Pazova za podsticaj razvoja preduzetništva u ukupnom iznosu od 2,5 miliona dinara. Bespovratna sredstva se odobravaju preduzetnicima, mikro i malim pravnim licima u jednokratnom iznosu od 50.000 dinara za nabavku nove ili polovne opreme ili mašina, za delove mašina, za nabavku repromaterijala i sirovina. Javni poziv će biti otvoren do utroška sredstava predviđenih za ovu namenu, a najkasnije zaključno sa 31. oktobrom ove godine. Za dve su rođene u 2009. i 2010. godine sa teritorije opštine Stara Pazova, koja žele da steknu znanja i usavrše ista na flauti, klaviru, harmonici i violini u izdvojenom odeljenju Osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume, organizovan je prijemni ispit za upis u prvi razred na pomenutim odsecima u školskoj 2017. odnosno 18. godini. Prijemni ispit, koji se sastoji od kraće provere muzičkih sposobnosti, zakazan je za ponedeljak 5. jun od 12 do 17 časova.
časova u prostorijama osnovne škole Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi. Iz uprave škole saznajemo da je broj slobodnih mesta za upis u prvi razred ograničen, te da će prednost imati učenici koji su u ovoj školskoj godini pohađali pripremni razred. Detaljnije informacije mogu se dobiti putem broja telefona 474072. Sutra se igraju utakmice 27. kola Srpske lige područje Vojvodina. Fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca će igrati u Pančevu protiv Železničara. Dunav i Stari Banovaca će se u Sakulama sastati sa Borcem. Radnički će u Novoj Pazovi dočekati Vršac. A u 27. kolu Vojvodinske lige Grupa Jug, Jedinstvo i Stare Pazove će biti gost Borca u Novom Sadu. Sremac će u Vojki dočekati Hajduk iz Čuruga, a Podunavac u Belegiću Slogu iz Erdevika. Jadran će u Golubincima u 26. kolu Sremske lige biti domaćin Napretku iz Popinaca. Sve utakmice počinju od 16:30. I na samom kraju vesti vremenska prognoza. Sutra toplo sa sunčanim intervalima, minimalna 13, maksimalna dnevna i do 24 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Mi vam preporučujemo da ostanete i dalje uz naš program. Prijetno.